قل هذه سبيلي أدعو إلى الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد Uvažena braćo, cijene sestre, selamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Nastavljamo sa našim redovnim heftičnim druženjem. Kao što znate, naš ciklus predavanja je iz oblasti hadisa, a uzeli smo da komentarišemo knjigu od imama Buhari, rahimehullahu ta'ala, i počeli smo sa poglavljem koje je on nazvao Kitabu Tauhid, poglavlje o Tauhidu, Allahu Dželešanu jednoći, o Allahovim subhanahu wa ta'ala pravima. Došli smo do naslova u kojem kaže imam Buhari rahimahullahu ta'ala babu qawli Allahi ta'ala as-salamu al-mu'min. Poglavlje ili riječi uzvišenog Allaha dželešanuhu, on je as-salam i on je al-mu'min. Ovo su dva Allahova subhanahu wa ta'ala imena koja je on jalla wa ala spomenuo u knjizi svojoj, to jeste u Kur'anu, kada je rekao huwallahu allazi la ilaha illa huwa, on je Allah, osim njega nema istinskog božanstva, el melikul quddusu salamul mu'min, on je vladar, el quddus, sveti, es salam, on je taj koji je, es salam, to jeste čist od svake manjkavosti i uzvišen, el mu'min, on je taj koji vjeruje vjernicima. Također u mnogobrojnim hadisima poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam spominje se ovo Allahovo subhanahu wa ta'ala ime, odnosno ova dva Allahova dželešanuhu imena. Također, es-salam je Allahovo ime, ali također je i propisano muslimanima da se selame i da se pozdravljaju Allahovim dželešanuhu imenom. Bileži imam Buhari u svojoj drugoj knjizi El Adabu El Mufred da je Rasulullah alaihi salatu salam rekao u hadisu od Enesa Inna salam ismun min esmaillahi ta'ala. Es salam je jedno od Allahovih dželešanuhu imena koje je on objavio i dao ljudima na zemlji, fa efšu selame bejnekom, pa širite selam između vas. Ovaj hadis je vjerodostojan. Također, kaže Rasulullah sallallahu alaihi wasallam u hadisu od Abdullaha ibn Mas'uda, inna Allahe huwa selam, Allah dželešanuhu je selam, fa idha jalese ahadukum fi salati, pa kada neko od vas sjedne da klanja namaz, odnosno dođe do sjedenja u namazu, neka prouči etahijatu i tako dalje, gdje se spominje riječ as-salam. Također Ibn Abbas veli as-salam ismun ismullahi. As-salam je Allahovo dželešanuhu ime i to je pozdrav stanovnika, to je pozdrav stanovnika dženneta. Šta znači riječ as-salam, odnosno Allahovo subhanahu wa ta'ala ime as-salam? Dakle, šta znači kada mi nazivamo jedni drugima selam? Da li se u selamu koji je naš pozdrav misli na Allahu dželešanuhu ime ili ima neko drugo značenje? Kada kaže vjernik vjernicu, vjerniku ili vjernici jedni drugima kada kažu assalamu alejke ili assalamu alejkum, to sadrži tri stvari. Prva stvar jeste spominjanje Allahovog subhanahu wa ta'ala imena, odnosno to je pozdravljanje u ime Allaha dželešanuhu i molba Allahu subhanahu wa ta'ala da sačuva onoga kome ti upućuješ selam. Kao da moliš Allaha dželešanuhu, odnosno moliš Allaha dželešanuhu da sačuva tvoga brata muslimana i da Allahova briga i nadzor bude nad tvojim bratom koga ti selamiš. Druga stvar i drugo značenje koje sadrži pozdrav assalamu alejkum ili assalamu alejkum jeste da ti onoga koga selamiš obavještavaš da je on miran od tebe i od tvoga zla i od tvoga šera.
Jer es-selam znači također spas. Znači spas i ti onoga koga selamiš obavještavaš da je on miran od tvoje zlobe, od tvoga zla ili od bilo čega što on ne želi da naiđe, dakle na to sa tvoje strane. I treća stvar koju sadrži selam, odnosno pozdrav, jeste da ti moliš Allaha subhanahu wa ta'ala pozdravom za svoga brata da ga sačuva, da ga spasi svakoga šarra, svakoga belaja, svega onoga što čovjek, dakle od čega čovjek želi da bude spašen. Tako da riječ, odnosno pozdrav koje muslimani koriste i koji nam je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala propisao, ima veliko dakle značenje. Međutim, šta ovdje imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, nama želi da kaže? I šta je bio njegov cilj od spominjanja Allahovog subhanahu wa ta'ala imena As-Salam? On je time htio da kaže i da poruči muslimanima da je Allah subhanahu wa ta'ala selam, odnosno čist, odnosno uzvišen od svake manjkavosti. I on subhanahu wa ta'ala je potpun u svakom smislu i svako njegovo svojstvo je dakle savršeno i potpuno i u to nema nikakve sumnje. Svaki vid potpunosti Allah subhanahu wa ta'ala ga zaslužuje, a svaka manjkavost, svaka mahana, svaki nedostatak uzvišeni Allah dželešanuhu je čist od toga. I zbog toga je i naša vjera islam nazvana ovom riječju. I naziv naše vjere je izvučen iz ovog korijena, pa se naša vjera zove islam, što znači da je to vjera potpuno predavanje i predanje Allahu subhanahu wa ta'ala i u vjeri jednog vjernika koji ispovjeda Allahu dželešanuhu ibadet ne smije da bude širka i mnogoboštva. Dakle, islam je vjera koja je čista od primjesa širka i mnogoboštva. To je dakle primarno značenje riječi islam, a koja također ima isti korijen kao i riječ es-selam. Zbog toga je naša vjera nazvana ovim nazivom. Također je džennet, kuća spasa, koju nam je Allah subhanahu wa ta'ala obećao u iddet lil muttaqin, koja je priređena za vjernike, nazvana je daru selam. Wallahu yed'u ila dari selam. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, uzvišeni Allah poziva u kuću selama, u kuću, u čistu kuću, u savršenu kuću i u kuću spasa. Zašto je džennet nazvan daru selam? Kuća selama, odnosno čistoće. Zbog toga što u džennetu nema manjkavosti. Sve one manjkavosti koje mi imamo na dunjaluku, na ovom svijetu dok živimo, u džennetu nećemo imati tih manjkavosti. I zbog toga je džennet daru selam. Zbog toga što je to potpuna kuća, zbog toga što je to savršena kuća i zbog toga što je to savršeno prebivalište gdje neće ljudi imati nikakve manjkavosti koje su imali na ovom svijetu. Nakon toga je imam Buharija poslije Allahovo ime as-salam spomenuo je Allahovo ime al-mu'min. Al-mu'min, koje je spomenuto u Kur'anu na kraju sure al-Hashr. I zato su zadnji ajeti sure al-Hashr jako vrijedni. Imaju posebnu vrijednost. Jer oni ajeti, kao što smo spomenuli, koji govore o Allahu dželešanuhu, oni mnogo više vrijede od onih ajeta, od onog Allahovog govora gdje Allah govori o nekome drugome, gdje govori o nevjernicima, gdje govori o stanovnicima vatre. Nije isto vrijedan Allahov govor koji govori o nevjernicima i onaj njegov govor koji govori o njemu subhanahu wa ta'ala. Zato su zadnji ajeti sure Al-Hashr jako vrijedni, jer se spominje veliki broj Allahovi subhanahu wa ta'ala imena. I jedno od tih imena jeste Al-Mu'min, onaj koji vjeruje. Šta znači ovo Allahovo subhanahu wa ta'ala ime? Odnosno ove Allahove subhanahu wa ta'ala riječi. Al-Mu'min dolazi od riječi iman, odnosno emr, sigurnost također.
Tako da je Allah subhanahu wa ta'ala al-mu'min onaj koji daje ljudima, koji daje ljudima sigurnost, to jeste vjernicima, koji povjeruju, koji su u imanu, on im daje sigurnost od svoje kazne i od svoje sržbe. Također, dakle, daje im sigurnost i oni su sigurni od Allahove subhanahu wa ta'ala kazne i od njegove sržbe. Također, al-mu'min znači da on subhanahu wa ta'ala vjeruje svojim poslanicima i on prihvata to što su oni dostavili ljudima istinu od Allaha dželle ve'ala. On vjeruje svojim poslanicima i vjeruje također vjernicima, svojim robovima koji mu na ispravan način vjeru ispovijedaju. Također, riječ al-mu'min, Allahovo ime al-mu'min, znači također da Allah subhanahu wa ta'ala neće dozvoliti da mišljenje koje ljudi imaju prema Allahu, odnosno nade koje vjernici izražavaju prema Allahu da propadnu, nego će im on subhanahu wa ta'ala te nade, inša Allahu ta'ala, primiti i učinit će da se ostvare. Kao što se kaže u hadisima da vjernici trebaju da uljepšaju mišljenje o Allahu subhanahu wa ta'ala. I u hadisu kudsi uzvišeni Allah veli: "Ana 'inda dhanni 'abdi bi." Ja ću postupiti prema svome robu onako kako bude o meni mislio. I zato ako vjerni, zato je poželjno da imamo lijepo mišljenje o Allahu, da vjerujemo da će Allah prema nama lijepo postupiti, pa će on subhanahu wa ta'ala ostvariti tu našu nadu i lijepo će postupiti i obradovat će nas kada budemo njega dželle ve'ala sreli. Zatim također el-mu'min znači onaj koji će potvrditi svoje obećanje ljudima. Sve što je obećao i što je rekao uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, on će to potvrditi i to će biti tako i tako će se ostvariti. Nakon toga, pod ovim naslovom je Imam Buharija spominjao jedan jako zanimljiv hadis od Abdullaha ibn Mas'uda, koji veli: "Kunna nusalli khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam." Kaže: "Klanjali smo iza poslanika alayhi salatu wasalam. Pa smo govorili: "Assalamu ala Allah." Neka je na Allaha selam. Pa je Resulullah rekao: "Inna Allaha huwa salam." Nemojte tako govoriti. Allah je selam. Nemojte na Allaha selam nazivati i donositi. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala selam, to je jedno od njegovih imena. Već recite: "Attahiyatu lillah." Svaki vid veličanja pripada Allahu dželle ve'ala. "Was-salawatu." I svi ibadeti pripadaju Allahu dželle šanuhu. "Wat-tayyibatu." I sva dobra djela njemu pripadaju, on će ih ukabuliti. "Assalamu alejke ejuhan nebiju." Neka je na tebe spas i selam, o vjerovjesniče. "Wa rahmetullahi wa barakatuh." I Allahova milost i bereket i hajir. "Assalamu alejna wa ala ibadillahi salihin." Neka je spas na nas, selam, i na sve dobre robove. "Ešhedu an la ilaha illallah wa ešhedu anna Muhammeda rasulullah." Ovo je dova koju normalno svi vjernici i svi klanjači uče na sjedenju. I na prvom i na drugom sjedenju. Kod namaza gdje postoje dva sjedenja. I ovo je dova koju je poslanik alejhi salatu vesselam prenio ashabima doslovce. I tražio je od njih da je nauče doslovce. Kao što uče sure iz Kur'ana. Bez ikakvih promjena, bez ikakvih izmjena. Jer inače hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegove riječi, one su mogle da se prenose i dozvoljeno ih je prenositi po značenju. Normalno, ukoliko ravija, prenosioc hadisa, zna dobro arapski jezik i siguran je da neće izmijeniti značenje Rasulullahovog govora. Ali kada su ove riječi u pitanju, poslanik je tražio da sahaba da ih nauče doslovce. Od slova do slova, od riječi do riječi, zbog toga što su jako bitne. I prenosi nam ovaj hadis Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud je ashab Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, koji je, dakle, rano primio islam i bio je jedan od onih koji je učinio hidžru u Abesiniju i nakon toga je sve bitke prisustvovao sa poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Bio je uvijek uz Rasulullah
tako da je bio prozvan sahibu siwak wa na'al, onaj koji nosi misvak i obuću Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, jer je nosio obuću Resulullaha i njegov misvak kojim je čistio Resulullah zube. Toliko je bio blizak sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem da su ashabi rekli: mi smo smatrali dugo vremena da je Ibn Mes'ud jedan od članova porodice Resulullaha Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer je bio jedan od ljudi koji su ulazili u Resulullahove sobe, u Resulullahovu sallallahu alejhi ve sellem kuću bez da traži dozvolu. I bio je jedan od najučenijih ashaba i poslanik mu je dao diplomu iz Kur'ana. Poslanik je Ibn Mes'udu dao diplomu iz Kur'ana. I ovo je dokaz da su diplome utemeljene u sunetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Koja je to diploma? Kakva je to diploma? Resulullah je rekao: uzmite Kur'an od Ibn Mes'uda radijallahu ta'ala anhu. Uzmite od njega Kur'an. Ove riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem su svjedočanstvo, svjedočenje, potvrda, diploma da Ibn Mes'ud zna dobro Kur'an i da je on dostojan druge da podučava Kur'anu. Također je dao diplomu Ebu Derdau iz Kur'ana, ovu usmenu diplomu koja je mnogo jača od današnjih pisanih diploma. Zatim je rekao: uzmite Kur'an od Ubeje ibn Ka'ba, od Zejda ibn Thabita, to su hafili za vrijeme Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Nije rekao Rasulullah: uzmite Kur'an od svih mojih ashaba, ne, nego je odvojio ove najučenije i spomenuo ih je po imenice. Tako da je potvrda i džaza, svjedočanstvo, to je nešto što je utemeljeno u islamu i nema u to nikakve sumnje i ne može se prihvatiti tvrdnja onog čovjeka ko tvrdi da su diplome novotarija. Ne, diplome je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem davao, ali moraju diplome da imaju svoju težinu, da budu zaista dokaz da onaj koji nosi nešto zna i ima znanje sa sobom. Ovi ashabi kojima je Resulullah potvrdio znanje, oni su zaista imali pravo znanje i Kur'an su proširili do današnjih dana i do nas samih, i njihovim sebebom, njihovim znanjem i njihovim ovim diplomama je proširen Kur'an, dakle, dilem Allahove subhanahu wa ta'ala zemlje. On nam prenosi ovaj hadis i kaže: mi smo govorili Esselamu ala Allah, na sjedenju namazu, neka je na Allaha selam. Oni su mislili da je selam, donošenje selama, vid veličanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa su također donijeli selam na Allaha dželle ve ala. A onda im je Resulullah rekao: nemojte to govoriti. Allah je selam. Esselam je jedno od Allahovih dželešanuhu imena. On je čisti i uzvišeni. I on je daleko od bilo kakve manjkavosti. Ali izgovarajte. Ako hoćete Allah da veličate, onda recite u namazu: Etahijatu lillah. Etahijatu znači svaki vid veličanja pripada Allahu subhanahu wa ta'ala. Svakim vidom veličanja koji je dozvoljen i propisan, ja veličam Allaha subhanahu wa ta'ala. Es salavatu ili vas salavatu, to znači svi ibadeti. Moj namaz, moje seđde, moji ruku'i, moje dove, sve to pripada Allahu dželle ve ala. I svaki vid ibadeta je obaveza upućivati Allahu dželle šanuhu. Vat tayyibatu, i dobra djela pripadaju Allahu. Allah prima samo ono što je dobro. Kao što stoji u hadisu koji je vjerodostojan: inna Allahe tajib, la yaqbalu illa tajiba. Allah je čist i lijep i prima samo lijepa i čista dobra djela. I on prima lijepe riječi, kabuli. On prima lijepa i čista dobra djela, kabuli. On subhanahu wa ta'ala dobra djela uzme svojim plemenitim rukama kada neko učini neko dobro djelo, pa njeguje to dobro djelo, unapređuje ga. Pa od jednog malog dobrog djela uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala pretvori da to dobro djelo postane kao jedno veliko, ogromno brdo. Pa kada sretneš Allaha subhanahu wa ta'ala, učinio si jedno sitno djelo, ali je iskreno i čisto bilo i Allah subhanahu wa ta'ala ga unaprijedio, pa se ono pretvorilo kao jedno ogromno, ogromno brdo.
Esselamu alejke, neka na tebe spas, o Allahov poslaniče. Pogledajte ovdje, ashabi Resulullah sallallahu sallam, ovom dovom i muslimani, dobro, ashabi kada su živjeli sa Resulullahom, nazivali su na nje, donosili su na njega selam kao da je on tu, i bio je tu, bio je živ. Neka je na tebe selam. Dakle, upućivali su direktno na njega selam. Neki ashabi, kada je poslanik preselio, nisu govorili ovako, Esselamu alejke, neka je na tebe selam, o Allaho poslaniće, nego su govorili, neka je na vjerovjesnika selam. Zašto? Zato što su vjerovali da je poslanik alejhi salatu vesselam preselio i da on više nije živ među njima i nisu mogli direktno da mu upute selam, da mu kažu Esselamu alejke, neka je na tebe selam. Nego su govorili, neka je na vjerovjesnika selam, jer je on sad preselio i mrtav. Međutim, većina drugih ashaba su pri ovu dovu nisu mijenjali, nego su govorili Esselamu alejke, neka je na tebe selam, i nakon smrti Resulullah sallallahu sallam. Šta to znači? Normalno, vjernici vjeruju da je poslanik preselio i fizički je on mrtav i njegova duša je izašla i on je ukopan sallallahu alejhi ve sellem. I nije ispravno vjerovati da je on fizički živ. To je zabluda. Ali na drugi način, u duhovnom smislu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odnosno njegov sunnet je živ i živi kod nas i u nama i u našim životima. I mi kada kažemo, kako kaže Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, kada kažemo namazu assalamu alejke ejuhan nabiju, neka je na tebe selam, o vjerovjesniče, treba čovjek da razmišlja da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem sa svojim sunnetom prisutan kod nas, da je njegov sunnet prisutan i kao da gledamo Allahovog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i da se trudimo da obavimo namaz i sve naše druge ibadete kao da gledamo i ponašamo Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Neka je također selam na nas i na sve dobre robove. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kada čovjek kaže neka je Allahov selam ili spas na sve dobre robove, kaže Resulullah, ova dova obuhvati svakog Allahovog dobrog roba i na nebesima i na zemlji. Šta to znači? Ovo je veličanstvena poruka. Dakle, kada si ti od dobrih ljudi, mislim od pobožnih, od salihin, od onih koji čine dobra djela, onda za tebe svaki klanjač moli Allaha subhanahu wa ta'ala. I oni koji su živjeli prije tebe, i oni koji žive sada, svi na zemaljskoj kugli, i oni koji će živjeti poslije tebe, oni Allahu upućuju dovu za tebe jer si od dobrih ljudi, od pobožnih ljudi. Jer kaže Resulullah, kada ovo kaže klanjač u namazu, neka je Allahov spas i selam na sve Allahove dobre robove. Ova dova se kaže odnosi na svakog dobrog roba i na nebesima i na zemlji. Zamisli koji hajir čovjek dobija činjenjem dobrih djela i ustrajnošću na Allahovom subhanahu wa ta'ala putu. I nakon toga se normalno donosi šehadet. Nakon toga Imam Buhari je spomenuo jedan drugi naslov kojim potvrđuje drugo Allahovo dželešanuhu ime, to jeste el-Melik. Babu qawli Allahi ta'ala melikin nas. Riječi uzvišenog Allaha melikin nas. On je vladar ljudi. Dakle, jedno od Allahovi dželešanuhu imena jeste Melik, da je on dželle ve ala vladar i da njemu pripada svaka vlast i na nebesima i na zemlji. I on subhanahu wa ta'ala upravlja sa svojim stvorenjima kako on subhanahu wa ta'ala hoće. I njegova odredba u svemiru mora da se ispoštuje i mora da se ostvari. Niko ne može da opovrgne Allahovu dželešanuhu odredbu i Allahovu subhanahu wa ta'ala presudu. I pod ovim naslovom je spomenuo hadis od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, ashaba Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, koji je najviše prenio hadisa od poslanika alejhi salatu vesselam. Da je Resulullah rekao, yaqbidu Allahu al-arda yawma al-qiyama. Allah će uzeti svojom rukom zemlju na sudnjem danu. Wa yatwi as-samaa bi yaminihi. I onda će svojom desnom rukom smotati nebesa. Zatim će reći,
Enel Melik, ja sam vladar, ejne mulukul ard, gdje su vladari ovozemaljski. Dakle, to je hadis koji nam prenosi Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu. Ebu Hurajre je ashab koji je kasno primio islam. I Ebu Hurajre mu je nadimak, a njegovo pravo ime je Abdurrahman ibn Sahr. On je primio islam 7. godine po hidžri, kada je bila bitka na Hajberu. Međutim, iako nije bio svega 3 godine uz Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, jer je poslanik preselio 10. godine po hidžri, on je uspio da prenese najviše hadisa od Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, preko 4000 hadisa. I onda je on od tada bio neodvojiv od Rasulullaha Muhammeda alaihi salatu wassalam. I zbog toga je on bio cilj i meta orientalista. Orientalista i njihovih repova među muslimanskim zajednicama i društvima. Orientalisti koji su iz arapskog svijeta, posebno iz Egipta, učili na tim njihovim učilištima, učili su ove šubhe, sumnje, koje su oni htjeli da ubace u temelje muslimanske vjere. I jedan od ciljeva je bio njihove borbe, bio je Ebu Hurajra. Zašto Ebu Hurajra? Zato što Ebu Hurajra najviše prenosi hadisa. Jer bez Ebu Hurajra ne možeš da znaš ni da klanjaš, ni da postiš, ni da je zekat, ni da bilo koji drugi ibadet učiniš. Zašto? Zato što je ovo naša spona sa Rasulullahom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. I onda su oni rekli, ni jedan hadis od Ebu Hurajre ne može da se prihvati. Svi su hadisi od Ebu Hurajre neprihvatljivi. A to je u stvari bio pokušaj koji je osuđen na propast i u to nema nikakve sumnje. Jedan od tih orientalista iz Egipta koji je učio kod svojih učitelja na zapadu, pa je Ebu Hurajru uznemiravao, zvao se Ebu Rejje. I napisao je cijelu knjigu gdje je pokušao to Bože da dokaže da su hadisi od Ebu Hurajre neispravni, nepouzdani. Kada je umirao ovaj Ebu Rejje, jedva je ispustio dušu Allahu subhanahu wa ta'ala. I kada je umirao, samo je spominjao ime Ebu Hurajre radijallahu ta'ala. Govorio je, Ebu Hurajre. Ebu Hurajre, i tako je spominjao uzvikivao spominjući ime Ebu Hurajre sve dok nije ispustio dušu Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer nije lako udariti na Ebu Hurajru. Onaj ko udari na Ebu Hurajru ili na bilo kojega sahaba Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, on je udario na Allahovog poslanika, on vrijeđa Allahovog poslanika jer mu vrijeđa najbolje društvo. A onaj ko vrijeđa Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, on vrijeđa Allaha subhanahu wa ta'ala. A nije jednostavno vrijeđati Allaha i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kada je primio islam, Ebu Hurajra je došao kod Rasulullaha i rekao je: "O Allahov poslanice, zamoli Allaha da mene i moju majku omili svim vjernicima, svakom iskrenom vjerniku koji bude živio na zemlji. I također moli Allaha da mi zavolimo, ja i moja majka, sve vjernike." Sve vjernike, pa je Resulullah rekao: "Allahu dragi, Allahu moj, omili tvoga roba, ovog tvog roba i njegovu majku, svim vjernicima i omili njima dvojima sve vjernike." I kaže Ebu Hurajre: "Tako mi Allaha, ni jedan vjernik nije čuo za mene i za moju majku da me nije zavolio." I zaista je to tako. Svaki vjernik voli Ebu Hurajru radijallahu ta'ala anhu. I zbog toga je ljubav prema Ebu Hurajru i voljeti Ebu Hurajru iman, to je znak imana, a onaj ko mrzi i vrijeđa Ebu Hurajru radijallahu ta'ala anhu, to je znak nevjerstva i znak licemjerstva. Ona prenosi ovaj hadis Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam koji govori o Allahovoj moći, odnosno o Allahovoj subhanahu ta'ala snazi, da će Allah dželešanuhu uzeti svojom rukom zemlju, ovu zemlju, ogromnu zemlju koju mi ne možemo da prođemo satima i danima da je preputujemo, posebno ako putujemo nekim sporijim sredstvom za prijevoz, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala će je uzeti svojom plemenitom rukom. Zatim će ova nebesa ogromna, ne ovo samo dunjaličko nebo, nego svi 7 nebesa smotati kao što se mota list papira, i onda će
i on subhanahu wa ta'ala zatresti, kako stoji u drugim predajima, reći će ejne mulukul ard. Gdje su, odnosno reći će enel melik, ja sam vladar, ja sam onaj kome pripada vlast. Gdje su silnici, gdje su oholnici, gdje su diktatori, gdje su tirani, gdje su oni koji su tvrdili da njima pripada vlast, koji su pokušavali da oponašaju božanstvo i koji su pokušavali da porobljavaju i da tlače i da ubijaju ljude i da šire nered i nepravdu na zemlji. Gdje su danas oni? Gdje je njihova vlast? Limenin mul, kome pripada danas vlast, niko neće odgovoriti. Čak ni poslanici neće odgovoriti Allahu subhanahu wa ta'ala zbog ozbiljnosti momenta. A onda će Allah subhanahu wa ta'ala sebi reći: Lillahi al-mulku al-yawma lillah. Danas pripada vlast Allahu subhanahu wa ta'ala al-wahidi al-qahhar, jedinome i silnome. Nema sumnje da vlast pripada Allahu dželešanu i da je njegova vlast potpuna i on subhanahu wa ta'ala daje vlast kome hoće, ali on je vladar svih vladara i on subhanahu wa ta'ala vlada potpuno, kao kaže uzvišeni Allah: reci Allahu moj, o ti koji daješ vlast, o ti koji posjeduješ vlast, ti daješ vlast kome hoćeš, uzimaš i od koga hoćeš, ti uzdižeš koga hoćeš, a ponižavaš koga hoćeš, u tebi, u tvojim rukama je svako dobro, innaka ala kulli shay'in qadir. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala, milostivog, plemenitog, molim Allaha dželešanuhu, onoga koji kada se zamoli, on se odaziva molbama i dovama svojih robova, da nam se smiluje, da nas sačuva, da nas uzdigne. Molim Allaha dželešanu da uzdigne pripadnike istine i istinu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da sve one koji žele zlo islamu i muslimanima i žele da šire nered na zemlji, da te njihove planove pretvori i uništi ih, ja rabbel alamin. Naša posljedna dova jeste: hvala Allahu dželešanu i neka je salavat i selam na Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.